Mi kad smo se prvi put pojavili u javnosti, to je bila nedelja 27. februara. Mi smo već dva dana prije toga znali šta nas čeka sa tom bankom. Znači, u petak smo već imali, dva dana prije toga, imali smo obavještenje od strane Evropske centralne banke, Evropske unije i OFAC-ova lista da se Sberbanka Austrija, koja je vlasnik Sberbanke ovdje u Banja Luci, a u Sarajevu, nalazi na sankcijama.